Kao i prethodnih godina, Fond za razvoj poljoprivrede grada Subotica ove godine planira raspisivanje dva konkursa koji će biti namijenjeni kupovini zemljišta, poljoprivredne mehanizacije i sl. Fond će ove godine ukupno raspolagati sa oko 48 miliona dinara, pa se otvara mogućnost raspisivanja i trećeg kruga. Prvi krug se očekuje već krajem februara. Prilično je veliko interesovanje i ovog puta imamo negdje oko 20 miliona na raspolaganju. Toliko će biti i za drugi krug. I iz budžeta grada ove godine smo dobili još 8 miliona koji će biti namijenjeno za sufinansiranje kratkoročnih poljoprivrednih kredita. Ali o tom potom, to planiramo negdje u maju mjesecu da završimo, znači bit će ove godine i za sufinansiranje kratkoročnih poljoprivrednih kredita. U uslovima smanjenih subvencija i sve težeg zaduživanja na bankarskom tržištu, poljoprivredni proizvođači više su nego zainteresovani za sredstva ovog fonda, koji se odobravaju pod znatno povoljnim uslovima u odnosu na bankarske. Mislim da je jako značajno, s obzirom da ove godine biti mnogo teže, jer nema državnih poticaja, nema državnih razvojnih mogućnosti. Ono što će biti, to su vrlo skučene i skraćene verzije i za Subotičane će vanredno mnogo značiti to ako može sam grad da im pomogne. Ovaj fond je popularno bio vrlo niskih kamatnih stopa, znači 2-3% je bilo nekada, mislim da i sada u istom programu, i poljoprivrednici vrlo rado koriste ove kreditne mogućnosti. Fond se uglavnom puni od povrata ranije uzetih kredita. Nadležni ističu da su poljoprivrednici u najvećem broju slučajeva revnosni u vraćanju svojih obaveza, odnosno da 99% njih redovno izmiruje rate svojih kredita.